Gospodine Usiću, evo završen je sastanak u vladi, u vezi tema je bila jedan tako rudnik mrkog uglja u Zenici. Šta je dogovoreno, ima li napretka, pomaka? Kad je u pitanju isplata plate za april 2026. godine, naknada za topli obrok, prijevoz i ostatak neisplaćenog toplog obroka za mart, u potpunosti usaglašeno rješenje i na bazi međusobnih odnosa između rudnika Kreka i rudnika Zenica, najkasnije sredinom iduće sedmice realno je očekivati da dođe do isplate plate u ovom obimu u kome smo naveli. Ono kad je u pitanju drugi dio ovog sastanka jeste početak implementacije zajma za regije bogate ugljem, gdje je Zenica pozicionirana sa 37 miliona dolara. Očekivanja u federalnom ministarstvu, sve informacije sa kojima oni raspolažu jeste da bi tokom idućeg mjeseca počela implementacija potpuna tog zajma, tako da se svi akteri usaglasili da nakon isplate plate za april da se aktiviraju radovi na nastavku demontaže i transporta opreme početkom implementacije zajma za regije bogate ugljem. Bilo bi jako važno da se to desi početkom narednog mjeseca, jer bi u potpunosti otvorili vrata za jedno kontinuirano izvođenje radova i zenički rudnik se ne bi više susretao sa ovom problematikom koju trenutno prouzrokuje nedostatak financijskih sredstava, jer će ona biti obezbijeđena iz ovog zajma. Hvala gospodine Usiću.